salon kupatila Aqua Home. Velika proljetna akcija. Uz kupovinu tri proizvoda, kabine, kade, galanterije, baterije ili pločica, ostvarite 25% popusta na kupatilski nameštaj. Salon kupatila Aqua Home, Segedinski put 57. Tokom protekle nedelje dato je ukupno 5000 doza vakcina, a cepljenje se odvijelo na nekoliko punktova u gradu i u prigradskim naseljima. Oko 2000 sugrađana je u tom periodu dobilo revakcinu, a 2500 doza Sinopharma potrošeno je za vakcinaciju starijih od 60 godina. Imunizacija bez prethodne prijave završena je juče kada se tražila i doza više, poručuju iz Doma zdravlja. Jako je ova akcija naišla na jedan pozitivan i veliki odziv građana, tako da smo mi naših opredeljenih 2500 doza vakcine Sinopharm podelili i u toku jučerašnjeg dana, pred kraj dana do 13 časova nismo imali dovoljno, nekolicina građana je ostala uskraćena za vakcinu, tražila se znači vakcina više. Znači da smo apsolutno imali jedan pun pogodak sa takvom vrstom akcije i sa tom populacijom. Ove sedmice timovi će biti angažovani na obilasku starijih i nepokretnih koji će se cepiti u svojim domovima, a u novoj opštini će se odvijati revakcinacija. Ići ćemo da radimo, odnosno vakcinišemo dalje nepokretne sugrađane. Mi smo u jednom mahu već 200 sugrađana prvom dozom vakcinisali nepokretnih, tako da naši vakcinalni timovi, kada imaju manje posla na punktu, pošto je ovo mnogo sporiji tempom ide, da su 200 ljudi već vakcinisali nepokretnih. Ove nedelje ćemo nastaviti i tu akciju dalje, pa koliko budemo uspeli, pored redovnog rada na punktu, da uradimo i nepokretnih. Zaključno sa jučerašnjim danom prvu dozu vakcine primilo je 34.000 Subotičana, dok je njih 12.000 i revakcinisano. Mi smo generalno zadovoljni, zaista je to veliki posao i zaista smo odzivom zadovoljni. Nadamo se da će biti i u buduće, čim pristignu nove doze, da će biti isto tako odziv velik. Kako iz Doma zdravlja ističu, u nekolicini slučajeva javljala se blaža temperatura, najviše kod onih koji su primili Pfizer, dok teže nuspojave nakon primljene vakcine u našem gradu nisu zabeležene. Od danas važe nove mere kriznog štaba po kojima ostaju zatvoreni ugostiteljski objekti, kafići, restorani, noćni klubovi i barovi kao i tržni centri, dok svi objekti prodaje hrane i ustanove kulture, bioskopi, pozorišta, galerije i biblioteke mogu da rade do 21 čas, a svi ostali objekti do 20 časova pod određenim uslovima. Svi objekti koji budu otvoreni moraju obezbediti poštovanje mere od minimum 9 kvadratnih metara po osobi ili posetiocu. Izuzetak su fitness klubovi, spa centri, teretane i slično, gde mora biti obezbeđeno 16 kvadratnih metara po osobi. Ovo znači da ukoliko prodavnica ili, na primjer, frizerski salon ima 90 kvadratnih metara, unutar tog objekta može boraviti istovremeno najviše 10 osoba. Isto pravilo se primenjuje na teretane. Unutar fitness centra od 160 kvadratnih metara ne sme boraviti više od 10 osoba. U broj prisutnih osoba u objektu ulaze i zaposleni. Vlada Srbije napominje da će od danas biti pojačan inspekcijski nadzor poštovanja upravo ove mere, poštovanja dozvoljenog prostora po osobi unutar objekta, kao i postojanja COVID redara u datom objektu. Ugostiteljskim objektima je dozvoljena šalterska prodaja hrane i pića, kao i dostava 24 sata dnevno. Hotelski restorani i kafeji mogu usluživati samo i isključivo goste hotela sa prijavljenim boravkom do 21 čas. Svetski dan voda obeležava se svake godine 22. marta sa ciljem usmjeravanja pažnje na globalnu krizu kada je ovaj resurs u pitanju. Jer iako je Zemlja poznata kao plava planeta zbog velike količine vode, samo je 1-2% pogodno za ljudsku upotrebu. Tim povodom započela je edukacija u subotičkim vrtićima pod nazivom Vrednost vode, a mališani iz Paličkog Kalimera slušali su eko bajku Voda i grad, učili o nastanku Paličkog jezera kao i o tome zašto nam je voda važna i kako je čuvati. U bazenima, u morima i u vodima. Vidite kuvane. Sad ću se biti kasakačena.
Kako iz rukovodstva predškolske ustanove Naša radost napominju ekološke teme poput Dana vode, šuma ili planete Zemlje, deca jako lepo prihvataju, a veoma je važno da od najranijeg uzrasta uče o očuvanju prirode. Objedinjeno u jednom fokusu kao očuvanju i zaštiti životne sredine, kroz te projekte koji rade, gde se proširuje kroz lokalnu zajednicu, a lokalna zajednica je upravo i vodovod i kanalizacija, upravo i Palić Ludaš, predškolska ustanova, osnovna škola, srednje škole, mediji, roditelji, drugi zakonski zastupnici, znači svi mi zajedno učestvujemo i potpomažemo odrastanju, vaspitanju i obrazovanju dece predškolskog uzrasta. Bez vode nema života, a suština je u tome da naučimo nove generacije kako da se prema njoj ophode i kako da je tretiraju, poručuju iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Mogu reći da deca ovu temu uzimaju dosta ozbiljno i mi im naravno ne samo o vodi, nego naravno kad se ta voda i potroši, oni to kad koriste, naravno, tu vodu, oni posle dobijaju otpadnu vodu i ta otpadna voda treba da se tretira. Tu im pričamo i tome da zašto smo pravili, zašto gradimo kanalizacijonu mrežu, zašto gradimo prečišćavanje otpadnih voda ili prečistače, da ta voda mora da se tretira, jer u ovoj formi kao prljava voda ne sme da dospe nazad u životnu sredinu. U edukaciju je uključeno javno preduzeće Palić Ludaš, a kako direktorka Marta Dobo ističe, i deca treba da znaju šta se sve na ova dva jezera dešava, dok starije generacije treba da pokažu dobar primjer kako se odnosi prema prirodi. Treba korak po korak da se radi i da idemo pa boljoj i uspešnoj budućnosti i da možemo da koristimo i u buduće ova naša jezera onako kako je to voljno ili kako je to dobro za sve nas, i onda možda će oni biti ta generacija koja će stvarno već u svetlosti ovih jezera da uživaju u čari. Edukacija predškolaca nastavlja se i u narednom periodu sve do 22. aprila, Dana planete Zemlje. Sve deo projekta zaštita biodiverziteta i voda jezera Palić i Ludaš Ekolakus, a u aktivnostima će učestvovati stotinak dece uzrasta od 3 do 6 godina iz predškolske ustanove Naša radost. U periodu od 15. do 21. marta na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 5 saobraćajnih nezgoda. U 3 saobraćajne nezgode 2 osobe su teže povređene, jedna osoba je lakše povređena, dok je u 2 saobraćajne nezgode pričinjena samo materijalna šteta. U navedenom periodu policija je podnela 29 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka. Izdato je 312 prekršajnih naloga i iz saobraćaja je isključen 21 vozač, od kojih je za 5 određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti i upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. U toku protekle nedelje pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 11 intervencija. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Subotici brzom i efikasnom akcijom zaustavili su u noći između subote i nedelje 26-godišnjeg muškarca iz Sente koji je upravljao vozilom Citroen Xara bez vozačke dozvole i pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Policija ga je zaustavila neposredno nakon što je na jednoj benzinskoj pumpi u Subotici natočio gorivo i pobegao neplativši račun. Tokom kontrole utvrđeno je i da upravlja vozilom koje je ukrao u Adi, pa će protiv njega po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Senti biti podneta odgovarajuća krivična prijava. Vozaču je određeno zadržavanje do 12 časova. Nakon saslušanja vozača iz Sente, sudija prekršajnog suda u Subotici kaznio je sa 40 dana zatvora. Komemoracija povodom smrti Gojka Radića, istaknutog člana i jednog od osnivača Srpske napredne stranke u Subotici, člana predsjedništva i glavnog odbora stranke i dugogodišnjeg odbornika Skupštine grada, bit će održana sutra u Velikoj većnici gradske kuće s početkom u 12 časova. Sahrana će se obaviti istog dana u 15 časova na pravoslavnom groblju u Dudovoj šumi. Gojko Radić je preminuo u subotu od posljedice infarkta u 61. godini života.
U okviru prolećne akcije odvoženja kabastog otpada iz domaćinstava, kontejneri su danas i sutra postavljeni u Čantaviru, na uglu ulica Maršala Tita i Železnički trg, Kanjiškog puta i JNA, Bolmanski i Atile Jožefa, Topolskog puta i Jedinstva i Srbobranskog puta i Maršala Tita. Akcija se u sredu nastavlja u Bačkom Dušanovu i Višnjevcu. Punktovi u Bačkom Dušanovu će biti na uglu ulica Petra Drapšina i Svetozara Markovića, Druge Nove i Ive Lole Ribara i u Partizanskoj broj 46, a u Višnjevcu na uglu Zmajovine i Marije Bursać, Marka Oreškovića i Ilije Lubarde, Ilije Lubarde i Labusove i Stevana Banjanina i Školske. Zbog radova na bunaru kod hidroglobusa sutra od 9 do 12 časova će biti smanjen pritisak u vodovodnoj mreži u Radanovcu i na Paliću. Nakon završetka radova moguće je prolazno zamućenje vode, najavljeno iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Zbog orezivanja rastinja sutra od 8 do 12 časova struja će povremeno nestajati u ulicama Braće Radić, Neparna strana između Mihovila Pavleka Miškina i Ivana Ivanića i u Mihovila Pavleka Miškina broj 37, a od 12.30 do 13.30 u Stevana Filipovića između Petra Svačića i Antuna Mihanovića i na početku Luke Perkovića. Fudbaleri Spartak Ždrevčeve krvi i TSC-a iz Bačke Topole podelili su bodove u okviru 28. kola Linglong Super Lige Srbije, pošto je meč na gradskom stadionu u Subotici završen rezultatom 2:2. Komšijski derbi opravdao je očekivanja i imali smo priliku da vidimo borbenu i dinamičnu utakmicu dve napadačke ekipe. Pre početka susreta Nemanji Tekijaškom uručen je uravnjen dres povodom 100. nastupa u dresu Golubova. Na startu prvog poluvremena gosti iz Bačke Topole bili su bolji i prvi zapretili nakon prekida. Posle prekršaja nad Banjcem, Zec je izveo slobodan udarac sa 20 metara, lopta je prešla odbranu Spartaka, ali je Dujmović odlično reagovao i sačuvao mrežu. Gosti su ubrzo pripretili i slobodnog udarca, ali se i ovoga puta istakao Filip Dujmović, odbranivši udarac Mihajla Banjca. Do 20. minuta TSC je imao blagu inicijativu, ali na sreću domaćih nije iskoristio svoje šanse. Na drugoj strani na Boru Šimura se našao u prilici ispred gola nakon sjajnog centra šuta Savkovića, ali ga je golman Nenad Filipović na nesmotren način oborio i tako skrivio 11 terac. Lazar Tufekđić je realizovao penal u 23. minutu za prednost Sparta Ždrevčeve krvi od 1:0, što je rezultat kojim se otišlo na pauzu. U nastavku, Spartak je zaigrao agilnije i za kratko vreme stvorio dve dobre šanse, ali je izostala realizacija Savkovića. Nakon toga je ekipa TSC-a preuzela inicijativu, ali je nedostajala prava realizacija i na drugoj strani. Tek u 62. minutu Savković je posle prekida bio u duelu sa Antonićem, a u žaru borbe štoper TSC-a je oboren. Penal je dosuđen za gosta, a sa lakoćom ga je iskoristio Nenad Lukić. Bačkotopolčanima je bilo dovoljno 10 minuta za potpuni preokret. Đuro Zec je iskoristio uspavanost odbrane domaćina i sa Ivice Peterca plasirao loptu u bliži ugao za 1:2. Nisu se plavo-beli predavali, preuzeli su inicijativu i na kraju stigli do izjednačenja. U 90. minutu Saša Tomanović je igrao rukom na svom 16-ljecu, te je sudija i po treći put pokazao na belu tačku. Lazar Tufekđić se prihvatio odgovornosti i ponovo bio precizan sa 11 metara za 2:2. Mislim da je bila sadržajna utakmica, 4 gola to govore, zbog čega se igra na kraju fudbal. S jedne strane sam zadovoljan jer su momci onako pokazali karakter drugo poluvreme i okrenuli utakmicu. S druge strane sam nezadovoljan jer mislim da smo objektivno bili bliže da pobedimo utakmicu iz dva razloga. Jedan razlog je taj što smo tokom 90 minuta onako, mislim, bili dominantniji, moje mišljenje, dominantniji u igri, stvarali više nekih situacija oko gola, a s druge strane sam nezadovoljan zato što smo vodili do pred samog kraja utakmice i to je onda eto neko nezadovoljstvo u ovom prvom momentu, ali s druge strane čestitam Spartaku na bodu. Ja sva sreća imam dobro srce i dobro zdravlje, inače ne znam do kad ću imati, ali ovakve utakmice stvarno može čovjek da odreaguje na različite načine. Jedan veliki roller coaster, u smislu vodili smo i automatski smo bili negde na početku i bliži pobedi, pa gubimo 2:1 i na kraju, ajde, dali smo oba gola iz 11 terca, jedna stvarno dinamična utakmica gde smo mi imali u tom nekom 90. minutu meč loptu, međutim nismo iskoristili čak i da pobedimo. Mogu da budem i zadovoljan s ovim bodom kakva je situacija bila na terenu. Tako da čestitam i jednoj i drugoj ekipi, momcima,
šteta, kažem, opet nema publike, mislim da bi onako bilo baš zanimljivo za sve. U šampionatu Srbije sledi nam reprezentativna pauza, nakon koje fudbaleri Spartak Žepčeve krvi gostuju u Čukaričkom u Beogradu, dok ekipa TSC-a dočekuje Proleter iz Novog Sada. Meteorolozi za sutra ujutru najavljuju slab mraz i pretežno sunčano vreme tokom dana. Duvaće će umeren do pojačan severni vetar, a pritisak će biti iznad normale. Minimalna temperatura -1, a maksimalna 9 stepeni. Povoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih. Izvestan oprez savjetuje se srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu reumatskih bolova i depresije. Pojačana koncentracija neophodna je svim učesnicima u saobraćaju.